jutro, grade moj. Dobro jutro, sunce. Vjerujem da svijet ne pokreće novac, nego ljubav. A snaga ljubavi je dokazala da se mana može pretvoriti u vrlinu, da se jeste može pretvoriti u nije i da nemoguće može postati moguće. Ovo je Tuzla grad ljubavi. Tuzla je uvijek snagom ljubavi pobjeđivala mržnju. Ovaj grad je i sada snagom ljubavi izvukao na površinu ostatak Panonskog mora nakon 10 miliona godina. Rodila se nadvremena, nevjerovatna, ali istinita priča. Snagu do jučerašnjeg protivnika pretvorili u snagu danas najvećeg saveznika, pomirili se sa slanom vodom i stvorili atrakciju u vidu slanog jezera, slane lagune usred grada. Jedan prijatelj mi je sinoć poručio da bi Tuzla mogla biti grad slanih laguna. To da ne, to može samo Tuzla. Predajmo se savršenoj vodi života. Zaplivajte, djevojke i mladići, zaplešite, djevojke i mladići, uronite u vodu života. Ovo je moj grad na zemlju soli. Ovo je moj grad!